Jutarnja molitva svetog Jovana Kronštatskog. Gospode Bože, Tvorče i Vladaru sveta, pogledaj milostivo u ove jutarnje sate na stvorenje Tvoje, ukrašeno Tvojim božanstvenim likom. Neka Tvoje svevideće oko, koje je nebrojeno puta svetlije od sunčanih zraka, prosvjeti moju dušu tamnu i umrtljenu grehom. Uzmi od mene mrzovolju i lenjost, a daruj mi veselje i bodrost duševnu, da u radosti srca svoga, svakoga časa i na svakom mestu slavim Tvoju blagost, svetost, Tvoje bezgranično veličanstvo i beskonačna Tvoja savršenstva. Jer si Ti, Gospode, stvoritelj moj i gospodar života moga, i Tebi svakoga časa priliči slava od razumom obdarenih stvorenja Tvojih, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.